Veče posvećeno crnogorskoj princezi i italijanskoj kraljici Jeleni održano je večeras na Cetinju u atrijumu biljarde. Kraljica Jelena je bila ključna veza između crnogorskog i italijanskog naroda, kazao je gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković, naglasivši da je mnogo pomogla približavanju dva kraljevstva na planu ekonomije i međunarodne saradnje, što je prema njegovim riječima dovelo do značajnih investicija italijanskog kapitala u Crnogoru i ubrzanog razvoja crnogorske privrede. Poznat je njen humanitarni rad, pomoć bolesnima i nemoćnima, doprinos izgradnji stanova za najugroženije i mnoge druge humanitarne aktivnosti. Kraljica Jelena je bila puna ljubavi i razumijevanja, ali morala se nositi sa teškom činjenicom da je njen otac, crnogorski kralj Nikola, prinudno napustio svoju kraljevinu i otišao u izgnanstvo. Ova porodična i nacionalna tragedija označila je trajno kraljičin život i sa njom se nosila na način dostojan herojskih Crnogorki iz naše prošlosti. Naša obaveza da njenu žrtvu i istorijsku ulogu čuvamo od zaborava. Unuka kraljice Jelene Savojske, Marija Gabriela od Savoje, kazala je da se sa puno emocija sjeća svoje bake. I da se sjeća svoje bake još kad je bila mala, da je dolazila da je posjećuje i da je to jako radovalo, da je kraljica Jelena jako bila brižna majka, posvećena i da je dva puta je vidjela, jednom kad je ona imala virus koji se u tom periodu prenosio i ona je tada boravila kod svoje bake i svog djeda gdje su joj prenijeli svu ljubav i pažnju u tom periodu. Da je umrla u Montpellieru i da je bila jako bolesna. Istoričar Petar Glendže podsjeća da je kraljica Jelena davne 1896. godine ostavila izuzetan utisak na princa Viktora Emanuela, te da je on svojim roditeljima saopštio Jelena ili nijedna druga. Jelena će se poslije toga vratiti na njegovo insistiranje na Cetinje da bi u što skorijem periodu zaokružili priču oko njihovog braka. Na Cetinju se svetkuje, praznuje, zaista svi oni tekstovi iz glasa Crnogorca koji mogu da nam posluže kao svojevrsna hronologija svih tih događaja govore da su Crnogorci s opštim oduševljenjem dočekali tu vijest. O kraljici Jeleni večera su govorili istoričar Slavko Burzanović i profesor Norberto Kačalja. Jelena Petrović Njegoš je bila kćerka crnogorskog kralja Nikole i žene italijanskog kralja Viktora Emanuela III. Kraljica Jelena ostavila je dubok trag od italijanskog naroda zahvaljujući svojim dobročinstvima. Organizatori večeri koja je bila posvećena kraljici Jeleni su Sekretarijat za kulturu prijestolnice Cetinje u saradnji sa crnogorskim udruženjem iz Italije, Italija Montenegro, Regina Elena.